Danas se završava školska godina jer je vlada Srbije odlučila krajem prošle nedelje da se zbog tragedije u Ribnikaru i svega što se dešavalo posle toga školska godina završi ranije. Međutim, sve škole će nastaviti da rade do 20. juna, kada je po kalendaru bio predviđen završetak nastave, a đaci koji žele da poprave ocene moći će da dolaze u svoje obrazovne ustanove redovno ili kada im to bude odgovaralo, odnosno kada se dogovore sa nastavnicima. Produžen boravak u školama, gde postoji također, će biti organizovan do 20. juna s preporuku da škola anketira roditelji na osnovu tih rezultata organizuje rad produženog boravka. Slično je i sa celodnevnom nastavom. Nova pista na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu biće zvanično otvorena sutra, 7. juna, najavila je kompanija Belgrade Airport, koja je koncesionar tog aerodroma. Prvo sletanje na novu pistu već je zabeleženo, a u pitanju je avion Air Srbija na letu Moskva-Beograd. Nova staza zameniće postojeću, koja će uskoro biti remontovana. Ceremoniji i zvaničnom otvaranju piste sutra će prisustvovati, kako je najavila kompanija i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vlada Srbije osnovala Nacionalni savjet za razvoj turizma Srbije. Predsjednik savjeta biće ministar turizma i omladine Husein Memić. Zadaci Nacionalnog savjeta su povećanje stepena konkurentnosti turističke privrede Srbije, unapređenje poslovne klime u turizmu, unapređenje investicione klime i povećanje investicionog ulaganja u turizam, kao i analiza efikasnosti mikroregiona. Od danas počinje isplata za dve kategorije penzionera, i to vojne i poljoprivredne, nezavisno od toga za koji način isplate su se opredelili. Najbrojne grupace penzionera, oni iz kategorije zaposlenih, primajući kao i obično dobiti poslednji, pa će onima koji penzijima stižu na kućne adrese ili ih podižu na šalterima pošta, primanje početi da pristižu od 10. juna penzionerima koje primanje dobijaju preko tekućih računa od 12. juna. Sa ovim čekom najstarijima stiže isti iznos kao i prilikom prethodne isplate. Opština Velika Plana i Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Smederevo raspisale 3 javna poziva za nezaposlena lica, za javne radove, za dodelu subvencija za samozapošljavanje i za dodelu subvencija za nezaposlena lica iz kategorije teže zapošljivih. Večeras u 18 časova u biblioteci Radoje Domanović u Velikoj Plani otvaranje izložbe Muzeja žrtava genocida pod nazivom Bugarski ratni zločin u okupiranoj Srbiji 915. do 918. Izložbu će otvoriti autor dr. Milovan Pizari. Izložba će biti otvorena u biblioteci za posetioce do 5. jula. Centar za kulturu Masuka nastupit će 19. juna na 64. Republičkom festivalu amaterskih pozorišta Srbije u Kuli sa svojom novom predstavom Čudu Šarganu po tekstu Ljubomira Simovića u režiji Dejana Cicmilovića. Sa ovom predstavom Centar za kulturu Masuka će biti u 8 najboljih predstava u Srbiji. Planinarski savez Srbije poziva sve zainteresovane da uzmu učešće na danima planinara Srbije, koji će ove godine biti održani u Braničevskom okrugu od 16. do 18. juna. Očekuje se da će centralna godišnja manifestacija u selu Ždrelo na samom ulasku u Gornjačku klisuru okupiti nekoliko hiljada učesnika iz Srbije regiona. Ovogodišnji domaćin uz Planinarski savez Srbije su Planinarski klub Lukan iz Požarevca i Planinarsko društvo Gornjak iz Petrovca na Mlavi. Obilne padavine i izlivanje vodotoka i dalje prave veliku štetu u šabačkom kraju. U 19 mesnih zajednica uvedena je vanredna situacija. Opštinu Aleksandrovac je juče u kasnim popodnevnim satima zahvatilo također snažno nevreme praćeno jakom kišom i gradom. Zbog štete pričinjene u samom gradu proglašena je vanredna situacija. Republički hidrometeorološki zavod upozoruje na lokalno obilne pljuskove sa grmljavinom i gradom. Danas najviša temperatura oko 24 stepena. I tokom ove sedmice zadržit će se promenljivo i nestabilno vreme sa lokalnom pojavom intenzivnih pljuskova sa grmljavinom, ali toplo vreme sa temperaturom do 27 stepeni.